Dobroveče, ja sam Boris Koračak. Pratite informativnu emisiju Kroz grad. Evo i događaje koji su obeležili pretposlednji dan u ovoj godini. Usvojen budžet grada za 2015. godinu. U toku je konkurs za finansiranje dela kamate na poljoprivredne kredite za nabavku opreme za navodnjavanje i protivgradnu zaštitu. Sve službe u Domu zdravlja u 2014. radile u otežanim uslovima zbog nedostatka kadrova. U edukativnom centru Roma završen projekat Hajde da se upoznamo. Na današnjoj poslednjoj ovogodišnjoj sednici lokalnog parlamenta usvojen je budžet grada za 2015. godinu. Odbornici su dali saglasnost i na odluku o cenama za isporučenu toplotnu energiju javno-komunalnog preduzeća Subotička toplana. Budžet za 2015. godinu je planiran u iznosu od 5 milijardi 499 miliona dinara i ukoliko se oduzme 500 miliona dinara koliko je predviđeno za radove za gradnju kolektora 2, budžet iznosi 4,99 milijardi, što je za oko 230 miliona dinara manje u odnosu na sredstvo u gradskoj kasi u ovoj godini nakon drugog rebalansa. Budžet za narednu godinu karakteriše smanjenje rashoda od 8-12% u svim oblastima, osim u socijalnoj zaštiti i sportu. Što se tiče prihoda, oni od poreza na zarade, koji čine 32% ukupnih prihoda u gradskoj kasi, biće umanjeni za 5%, ali se očekuje povećanje prihoda od poreza na imovinu, koji će kompenzovati pomenuti gubitak od poreza na zaradu. Budžet jeste takav kakav je, toliko imamo para koliko imamo para, realno ne može biti investicion ili razvojni u velikim segmentima ili u velikom obimu, ali svako ono što je bitno da smo opredelili više sredstava za direkciju za izgradnju grada, mnoge segmente koji godinama nisu bili održavani ćemo sledeće godine na neki način početi da rešavamo i u samom gradu i u prigradskim naseljima, a ja sam ubeđen da ćemo u 2015. godini ono što već znam vezano za fond za kapitalno ulaganja vezano za sredstva iz pokrajine, ćemo dobiti više 700 miliona dinara za određene infrastrukturne projekte sa tih nivoa vlasti i u tom smislu mislim da će sledeća godina biti godina u kome će se velike investicije realizovati u samom gradu Subotice, ako ništa drugo kreće izgradnja regionalne deponije i kolektora 2, dva magistralna voda i fabrike vode 2 koji su zaista kapitalne investicije, nastavljeno Narodno pozorište, a između ostalog više 100 miliona dinara će biti uloženo u infrastrukturu u smislu asfaltiranja vodovodne i kanalizacione. Predstavnici opozicije su isticali da je budžet nerealan, predimenzioniran i da nije ni socijalan ni razvojni, te da su mnogi rashodi, posebno 32 miliona dinara za pozorište u Čantaviru, neopravdani. Mislimo da u ovakvim ekonomskim uslovima nije vreme za rekonstrukciju pozorišta u Čantaviru, mada ne tvrdimo da to nije potrebno u nekim boljim vremenima. Osim toga, mi imamo situaciju da ćemo u budžetu imate izdvajanje 25 miliona za reflektore na stadionu. Smatramo da treba, ali nije vreme za ovu godinu. Imamo 12,5 miliona za videonazor, što je jako dobra stvar zbog bezbednosti saobraćaja i građana, ali pre svega zbog bezbednosti saobraćaja u smislu bahatosti i divljanja bahatih vozača, a ne zbog toga da se praktično to stavi u funkciju masovnog kažnjavanja građana. I smatramo isto tako da je neopravdano da se ulaže 6 miliona za izradu novog master plana Paliće, pošto master plan Paliće već postoji, po kome su napravljeni planovi detaljne regulacije i niz drugih poslova i praktično se, osim što je neopravdano i rastrošno, vraćamo na početak na izradu novog master plana, pa onda izmenu planova detaljne regulacije gde će se mladiti prazna slama najmanje 2 do 3 godine i zaustaviti ceo proces projekta Banje Paliće. Od 1. januara korisnici javno-komunalnog preduzeća Subotička toplana plaćaće 8,50 dinara po kilovat času utrošene toplotne energije. Odlučeno je na današnjoj sednici Gradske skupštine. I dok su predstavnici opozicije kritikovali ovu odluku ističući da će grejanje biti skuplje za 20%, gradonačelnik Jene Maglije je rekao da je cena ostala ista, samo što nije dvotarifna nego jednotarifna i da će potrošači u buduće plaćati samo ono što je potrošeno, dok su do sada kroz fiksni deo plaćali i do 40% onoga što nisu potrošili. Ova odluka je pripremana sa predstavnicima potrošača koji su tražili da cena bude 7,5 dinara. Toplana je tražila 9,5 dinara, a grad je ostao pri stavu da cena mora da bude ista kao u dvotarifnom sistemu, naglasio je Maglaj.
Mnogo smo radili na tome da donesemo set odluka i da primoramo to planu, da to plana promeni faktički svoje akte, uslove ugovaranja prema potrošačima, odnos prema potrošačima. Isto tako da taj disbalans koji je bio sa dvotarifnim sistemom gde su ljudi plaćali velike račune vezano za taj fiksni deo iz čega se nije vidjelo da li je to potrošeno, nije potrošeno, da stavimo jednotarifni sistem, da napravimo jednu pravednost u smislu toga da koliko budeš energije potrošio, toliko ćeš da platiš grejanje i da smo faktički dvotarifni sistem preslikali na jednotarifni sistem u istom iznosu koliko je to bilo do sada, znači da nismo povećavali cene. Naravno da oni koji neće biti racionalni, oni će plaćati sigurno veće račune. Ali moram reći da svi koji će racionalno koriste toplotnu energiju, oni će imati manje račune ili ne veće račune nego što su do sada imali. Lokalna samouprava raspisala je konkurs za finansiranje dela kamate na poljoprivredne kredite za nabavku opreme za navodnjavanje i protivgradnu zaštitu. Saradnjom sa Garancijskim fondom Autonomne pokrajine Vojvodine i izmenom programa za uređenje, zaštitu i korišćenje poljoprivrednog zemljišta obezbeđeno je oko 18,5 miliona dinara za te namene. Minimalni iznos kredita je 20.000, a maksimalni 50.000 evra. Nabavka opreme obavljaće se preko komercijalnih banaka posredstvom fonda sa rokom otplate na 5 godina, gde će grad u prve dve godine kredita kamatu otplatiti u celini. Konkurs je otvoren do utroška sredstava, a dodatne informacije mogu se dobiti na sajtu grada www.subotica.rs ili u Kancelariji za poljoprivredno zemljište koje se nalazi u gradskoj kući soba broj 200 ili u nekoj od poslovnih banaka sa kojima Garancijski fond ima potpisan ugovor o saradnji. Potrebna dokumentacija koja je neophodna da se ostvari ovaj kredit jeste, pored registrovanog poljoprivrednog gazdinstva koji se pribavlja od Uprave za trezor, to naši poljoprivrednici već u većem delu i znaju. Što se tiče tog dokumenta, on je iz 2014. godine, obzirom da se konkurs raspisuje sad krajem godine, a obnova registracije poljoprivrednih gazdinstava traje do 31. marta naredne godine, tako da će oni koji budu aplicirali na ova sredstva po ovom konkursu dostavljati dokument koji je iz 2014. godine, ukoliko apliciraju do 30.4.2015. a nakon toga će se taj dokument dostavljati sa 2015. godinom, dakle nakon obnovljenog gazdinstva. Što se tiče obezbeđenja kredita, tu su dve blanko solo menice i hipoteka prvog reda, dakle na zemljište, na poljoprivredno zemljište koje ne sme biti opterećeno sa bilo kakvim teretom i taj dokument u slučaju odobrenja kredita ne sme da bude stariji od 3 meseca, dakle izvod iz lista nepokretnosti iz katastra. Ono što je važno da se kaže vezano za hipoteku jeste da je odnos 1:1,3. Što se tiče ostalih troškova kredita, oni su vezani za obradu zahteva što se tiče garancijskog fonda, to je 4.000 dinara kako je naglašeno u samom konkursu, troškovi procene nepokretnosti, procene vrednosti nepokretnosti, informacija vezana za procenu nepokretnosti i za sudske veštake koji će raditi procenu nepokretnosti se mogu dobiti u Kancelariji za poljoprivredno zemljište. Takođe je tu još par obrazaca koji su vezani za ovaj konkurs koji se takođe mogu preuzeti u Kancelariji za poljoprivredno zemljište. Vezani su za sam zahtev, za podnošenje zahteva. Tokom 2014. godine uslovi rada gotovo u svim službama Doma zdravlja su bili otežani zbog nedostatka kadrova. Kadrovski plan koji je stigao u oktobru omogućio je zapošljavanje novih 6 medicinskih sestara i 5 lekara. Međutim, istim planom broj sestara smanjen je sa 541 na 228, te je podnet zahtev da se on vrati na prvobitan kako bi ambulante nesmetano funkcionisale. U ovoj službi izrazili su nadu da ih problem sa brojem zaposlenih neće pratiti i u novoj godini, te da će novi kadrovski plan za 2015. godinu biti objavljen već u februaru.
Subotički dom zdravlja ove godine, zahvaljujući sredstvima lokalne samouprave, uspeo je da renovira zdravstvenu stanicu u Čantaviru, ambulantu u Novom Žedniku i specijalističko-konsultativnu službu. Izvršeni su i radovi na kanalizacionoj mreži u službi hitne pomoći, a okrečen je i veliki broj ambulanti. Dom zdravlja tokom godine obezbedio je i neophodnu opremu za rad. Kupljeno je 6 inhalatora, 4 EKG aparata, 2 kolposkopa, kao i uređaj za neinvazivnu mehaničku ventilaciju. Od Ministarstva zdravlja dobijena su 2 mikroskopa i aparat za bojenje preparata za citološke preglede, dok je humanitarna organizacija sama donirala ovoj službi sondu za ultrazvučni pregled kod novorođenčadi i odojčadi. Kupljeni su i računari za elektronsko vođenje kartona koji se nalaze u svim ambulantama, a od novembra i u službi za hitnu medicinsku pomoć. Na ovaj način su umrežene sve službe doma zdravlja i elektronski karton imaju svi pacijenti koji su tražili zdravstvenu pomoć u bilo kojoj službi. Međutim, na ovaj način postoji i uvid koliko puta ekipe hitne medicinske pomoći izlaze u kućnu posetu kod pacijenata i na ovaj način se proverava da li su pozivi bili opravdani, odnosno da li su se nakon pregleda javljali izabranom lekaru. Kada je reč o službi za hitnu medicinsku pomoć, broj lekarskih intervencija na terenu povećava se iz godine u godinu. Do danas, a zaključno sa proteklih 11 meseci, bilo je 11.900 intervencija, a do kraja godine očekuje se da broj pregleda bude 12.000, što je u porastu u odnosu na 2013. i 2012. godinu. Ove godine čak 146 pacijenata transportovano iz kućnih uslova na Institut za kardiovaskularne bolesti Vojvodine zbog akutnog infarkta srca, što je za 30% više u odnosu na prethodnu godinu. Ovome doprinose loše životne navike, pušenje, gojaznost i nedovoljna fizička aktivnost, što potvrđuje rezultati dobijeni preventivnim pregledima koje sprovodi Centar za unapređenje zdravlja i prevenciju bolesti. U Centru za unapređenje zdravlja i prevenciju bolesti pregledana su 672 pacijenta. U ukupnoj populaciji više od 52% imalo je povišen krvni pritisak, povišen šećer imalo je 5,8 pregledanih, a otkriveno je i 7 novih dijabetičara, dok je povišen holesterol u ukupnoj populaciji imalo 70% pregledanih. Skrining protiv raka dojke obustavljen je tokom praznika. Na pregled su se pozivale žene rođene 1949. godine. Pauza će trajati do 20. januara, nakon čega će se pozivi slati na kućne adrese. Dečija ambulanta u Tavankutu neće raditi do 15. januara zbog godišnjeg odmora, a ukoliko bude bilo neophodno, roditelji će svoje mališane moći odvesti na pregled u bajmočku ambulantu. U prostorijama Edukativnog centra Roma juče je održana posljednja od 6 radionica predviđenih projektom Hajde da se upoznamo. Realizovan je u okviru lokalnog akcionog plana za mlade, a ima za cilj da smanji jezičke barijere u komunikaciji između mladih iz različitih nacionalnih zajednica. Interaktivne radionice su obrađivale teme koje se odnose na etničke i socijalne distance, pitanja vezana za kulturu, interkulturalnost i multikulturalnost. Istovremeno, mladi su učili osnovne pojmove kao i reči koje se upotrebljavaju u svakodnevnoj komunikaciji na srpskom, romskom i mađarskom jeziku. Nakon svakog od edukativnih predavanja koje je realizovano tokom decembra tekuće godine radi boljeg upoznavanja, organizovano je druženje za polaznike. Do ideje da napišemo i realizamo ovaj projekat smo došli nakon istraživanja koje je prilikom izrade lokalnog akcionog plana za mlade. Došli su do zaključka i do rezultata da je jako velika etnička i socijalna distanca između mladih različitih etničkih zajednica i to je upravo razlog zašto smo se odlučili da pokrenemo jedan ovakav projekat koji će istovremeno biti i zabavan i sadržajan i približiti kulture i jezike jednih drugima. Da bi upoznali jedne druge, teme smo mi sami izabrali da to bude povezano sa kulturom i da se što više upoznaje jedni s drugima. Na nekim radionicama smo imali prevođenje tekstova sa srpskog na romski ili sa mađarskog na srpski. Imali smo dosta igara i zadnja naša radionica je tradicionalna kuhinja gde su svi doneli tradicionalna jela svojih naroda. Najjači mi je utisak bio kad smo radili kad smo se upoznavali na početku, kad smo se upoznavali svako sa svakim, dosta sam stekao prijateljstva sa ostalima, upoznao sam druge ljude, odnosno drugu nacionalnost. Naučio sam kulturu drugih naroda.
To mi se jako dopalo, što znam više kulture drugih naroda. Najveći utisak je bilo kad smo došli svi ovde, upoznali se, upoznavali smo se iz, ono, i bilo sve okej, okay, družili smo se, pa značilo mnogo, ovaj, puno, pošto nekoliko kultura nisam znao i ovaj, vere kako oni, kako to slavi i tako to. Ambulante Doma zdravlja, dečiji dispanzer i stomatološka služba sutra će raditi do 17 časova. 1. i 2. januara nijedna ambulanta u gradu i prigradskim naseljima neće raditi. Dežurstvom će biti organizovano u službi hitne medicinske pomoći. Dečiji dispanzer će dežurati od 8 do 20 časova, nakon čega će pedijatar primati pacijente u hitnoj pomoći. Dežurstvom u zubnoj poliklinici će biti organizovano od 7 do 13 časova. Svi ogranci apoteke Subotica sutra će raditi do 17 časova, osim ogranka 1 u gradskoj kući, koji će tokom novogodišnjih praznika, odnosno 1. i 2. januara, raditi non-stop. Svi maloprodajni objekti Trgoprometa sutra će biti otvoreni do 18 časova, osim prodavnica 1, 3, 87 i 92 koje će raditi uobičajeno. Prvog dana nove godine prodavnice Trgoprometa neće raditi, a 2. januara će sve biti otvorene. Idea sutra radi do 19 časova, 1. januara je neradni dan, a 2. će raditi po uobičajenom radnom vremenu. Maxi će sutra biti otvoren do 18 časova, prvog dana u 2015. u toj godini neće raditi, dok će 2. januara biti otvoren do 18 časova. Rodić sutra radi do 19 časova, u četvrtak će biti zatvoren, a u petak radi uobičajeno. Pijace pod upravom javno-komunalnog preduzeća Subotičke pijace, odnosno Mlečna pijaca, Zelenac, Teslino naselje i Kvantaška pijaca 1. januara neće raditi. 2. januara radit će po prazničnom radnom vremenu od 6 do 13 časova. Autobusi Subotica Transa na gradskim i prigradskim linijama sutra će saobraćati po uobičajenom redu vožnje, s tim da je poslednji polazak u 21 čas. Prva dva dana nove godine važit će red vožnje za nedelju. Naplata i kontrola parkiranja u gradu sutra će se vršiti do 16.30 u crvenoj, žutoj i plavoj zoni, do 20 časova na zatvorenom parkingu kod otvorenog univerziteta, do 14 časova kod Mlečne pijace, do 15 časova na Buvljaku. 1. i 2. januara parking se neće naplaćivati. Pošta na Aleji maršala Tita sutra će biti otvorena do 16 časova, do 17 časova će raditi pošte kod železničke stanice u Prvomajskoj ulici preko puta benzinskih stanica Eko i Europetrol i na Prozici i na Paliću. Ostale gradske i prigradske pošte će raditi po uobičajenom radnom vremenu. 1. i 2. januara radit će samo pošte na graničnim prelazima, a u petak će osim njih raditi i pošta u megamarketu Rodić, i to od 8 do 20 časova i 30 minuta. Javno-komunalno preduzeće Čistoće i zelenilo sutra odnosi smeće iz domaćinstava po predviđenom rasporedu. 1. i 2. januara kućno smeće se neće odnositi. U nastavku informativne emisije Kroz grad, vremenska prognoza. Sutra suvo sa jakim jutarnjim mrazem i vrlo hladno tokom dana, iako će biti dužih sunčanih perioda. Duvaće slab severoistočni vetar. Pritisak će biti znatno iznad normale. Minimalna temperatura minus 15, a maksimalna minus 8 stepeni. Nastavlja se relativno nepovoljan uticaj biometeoroloških prilika na većinu hronično obolelih. Posebno preznost se preporučuje cerebrovaskularnim i psihičkim bolesnicima. Kod meteoropata su mogući bolovi u kostima i zglobovima, glavobolja i razdražnjivosti. Adekvatno odevanje je neophodno jer se nastavlja period sa niskom dnevnom temperaturom vazduha. Sledi podsjećanje na vesti dana. Usvojen budžet grada za 2015. godinu. U toku je konkurs za finansiranje dela kamate na poljoprivredne kredite za nabavku opreme za navodnjavanje i protivgradnu zaštitu. Sve službe u Domu zdravlja u 2014. radile u otežanim uslovima zbog nedostatka kadrova. U Edukativnom centru Roma završen projekat Hajde da se upoznamo. Bila je ovo šetnja kroz grad. Ostanite uz City. Hvala na pažnji i prijatno večer.